Evo, dragi YouTubeovci, evo danas napisao na pijaci blok 44 i za ovo jutro imate pitanje jedno. Evo, pitanje je. Pitanje je, da li znate šta je ovo? Koliko je hranljivo? Niste znali? Saznajte u sljedećoj epizodi. Evo, vi sad dole na komentare ispod klipa stavljajte odgovore na šta je ovo. E, aj, ćao.